Prokišnjavanje krova na muzičkoj školi Miodrag Vasiljević u Boru protekle dve godine predstavljao je ozbiljan problem i za učenike ove škole i za održavanje pozorišnih i muzičkih predstava u velikoj sali. Kako bi se sanirao ovaj problem iz budžeta opštine Bora izdvojeno je gotovo 3,5 miliona dinara za hidroizolaciju krova, a radovi su završeni tokom juna. Ipak ostalo je saniranje unutrašnjih prostorija i tavanice koji su oštećeni od vlagi. I ovi radovi su u toku pa se očekuje da sala muzičke škole i učionice budu spremne naredne nedelje. Krov je završen, ovom prilikom bi se zahvalio opštinskoj upravi što su odvojili sredstva i sanirali krov. To je bio višegodišnji problem, konačno je završeno. E sad, koliko imamo sredstava mi na našem računu, vidit ćemo znači, da to iskoristimo i saniramo unutra tavanice koje su više godina prokišnjavale. Zajedno sa Centrom kulturu, zajedničkim snagama, dogovorili smo se da, koliko oni imaju sredstava i mi, da salu našu stavimo u funkciju i da od septembra počnu pozorišne predstave i naši programi. Najveći problem je to više godine što su prokišnjavale tavanice, zidovi i sada da kažem, eto, mi ćemo ta sredstva koje imamo iskoristiti za saniranje, za gletovanje, krečenje, kako bi opet to malo zaličilo. Počeo je i drugi upisni rok u muzičku školu, a za decu je ostalo još 16 slobodnih mesta. Prvi upisni rok završen je juna meseca, popunili smo, da kažem, skoro sva slobodna ova mesta, što se tiče učenika, novih kandidata. Ostalo još nešto, mogu slobodno da kažem, na odseku flaute, klarineta imamo slobodnih upisnih mesta, otprilike 15-ak, s tim što naravno naši nastavnici mi uvijek primamo i više, znači ako se pojave talentovana deca ne pravimo problem oko toga. Posle testiranja talentovana deca biće raspoređene po odsecima, a učenici muzičke škole početak školske godine dočekaće u uređenim i sigurnim prostorijama spremnim za održavanje nastave.